Camila que acordou a senhora logo aqui agora. Que bem, meu irmão! Leđanac, tvoj utisak nakon meča? Pa, utisak malo žalostan, ali bolje pobedio, fer i korektna igra. Čestitam ekipi Fruškogorca iz Kamenice, zaslužena 3 boda. Postigli ste gol iz penala 10 minuta pre kraja, malo je falilo do tog boda. Šta mislite da je falilo? Falilo malo sreće, ali idemo dalje, borit ćemo se. Pa, ćemo vidjeti dok ćemo dogurati. Dragojloviću, pobjeda golom u 93. minutu. Tvoj utisak nakon meča? Pa utisak, vratilo nas se za ono što smo izgubili. Nismo baš bili najbolji, dali smo gol na vreme, poveli, primili, napravili glup penal da gost izjednači i na kraju Bog nas je pogledao, dali smo gol u 92. minutu. 3 boda su naša, tako da pobjedi se u zube ne gleda. Koliko ova pobjeda u zadnjem minutu može da znači samopouzdanje za dalje tog takmičenja? Pa pogotovo poslije vikenda gdje smo bodove izgubili kod kuće, puno znači i za ekipu i za dalje nastavak prvenstva.